Assalamu alaikum i dobro veče, gledate vijesti. U sjedištu kantona odata počast braniocima i održan prijem za predstavnike boračkih udruženja. Zabilježen pad zarade elektroprivrede BiH. U akciji Federalne uprave policije na više lokacija uhapšeno 6 osoba. U Kaknju održana edukativna radionica o fotografiji. U povodu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u sjedištu Zeničko-dobojskog kantona upriličen je prijem za predstavnike branilačkih udruženja, porodica šehida i poginulih boraca te udruženja logoraša. Razmijenjena su mišljenja te sagledani planovi i politika vlade kantona prema branilačkoj populaciji koja je, kako je istaknuto, podnijela najveću žrtvu tokom odbrane od agresije na Bosnu i Hercegovinu. Obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine prilika je da se evocira sjećanje na dane kada je Bosna i Hercegovina stekla nezavisnost, koja je branjena krvlju Bosanaca i Hercegovaca. Kako je istaknuto na svečanom prijemu u sjedištu Zeničko-dobojskog kantona, boračka populacija tih je godina dala nemjerljiv doprinos u odbrani. I dan danas, mi svi se borimo za opstojnost Bosne i Hercegovine samo na drugačiji način, sa nekim demokratskim aktivnostima, sa ekonomskim jačanjem Bosne i Hercegovine, sa povezivanjem Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. I to nam je cilj da u narednom periodu Bosna i Hercegovina zasluži ono što joj pripada. Kako je istaknuto, ovo je dan kada se evociraju sjećanja, ali i zacrtavaju planovi i smjernice saradnje vlasti i boračkih udruženja kako značajni datumi novije bosansko-hercegovačke historije ne bi bili zaboravljeni. Mi svaki put obećamo da ćemo raditi u cilju sve populacije koju mi zastupamo i na taj način baštiniti istinu o Domovinskom ratu. Ovom prilikom predstavnici boračkih udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine zahvalili su predstavnicima vlade kantona na kontinuiranoj podršci programima i projektima boračkih udruženja kao i značajnim izdvajanjima iz budžeta za brojne programe čiji je cilj jačanje položaja ove populacije u Zeničko-dobojskom kantonu. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine prošle godine zabilježila snažan pad čiste zarade, iako su poslovni prihodi ove kompanije bili na nivou onih iz 2019. godine. Neto dobit kompanije pala je na 7,2 miliona konvertibilnih maraka, sa oko 20 miliona maraka godinu ranije. Podaci su godišnjeg finansijskog izvještaja Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Godinu ranije neto dobit iznosila je čak 52 miliona maraka. Poslovni prihodi jednog od najvećih BH preduzeća lani su bili 1 milijardu i 43 miliona konvertibilnih maraka, isto kao i godinu ranije. Poslovni rashodi su iznosili 971 milion maraka, desetak miliona manje nego u 2019. godini, pa je ostvarena dobit od poslovnih aktivnosti u visini od 72 miliona maraka. To je više nego 61 milion ostvaren godinu ranije. Iz finansijskog izvještaja vidi se i smanjenje broja radnika za više od stotinu. Sa 4.450 na 4.346. Pripadnici Federalne uprave policije izvršili su pretrese na 10 lokacija na području Sarajeva i Kaknja te uhapsili 6 osoba osumnjičenih za napade i pljačku najmanje 14 poslovnih subjekata. Ova kriminalna grupa izvršila je napade na benzinske pumpe, trgovačke centre i druge privredne subjekte na području Federacije i tom prilikom otuđili su više od 200.000 konvertibilnih maraka kao i veću količinu robe saopšteno iz Federalne uprave policije. S ciljem izvršavanja ovih krivičnih djela prethodno su ukrali 14 putničkih automobila i pokušali ukrasti 7 motornih vozila. Akcija je realizovana u saradnji sa pripadnicima Ministarstava unutrašnjih poslova Tuzlanskog, Srednjobosanskog, Zapadnohercegovačkog i Zeničko-dobojskog kantona. Centar za ekologiju i održivi razvoj Cekor Kakanj proteklog je vikenda realizovao edukativnu radionicu o fotografiji. Mentori su bili Faruk Bišćo i Amir Sikira, Kakanjci koji svoju ljubav prema zavičaju pokazuju kroz zabilješke fotoaparatom.
Fotografija je vizuelna umjetnost gdje fotograf uz pomoć svog znanja te fotokamere bilježi svijet oko sebe i prezentira ga javnosti. Obzirom da fotografija danas ima svestranu primjenu, upravo cilj radionice bio je učesnicima pokazati osnove i karakteristike fotografisanja kako bi fotografija kod javnosti proizvela željenu reakciju. Treba prvo biti ljubav i volja i onda ostalo može sve, ali moraju konstantno učiti koji svi, za sva zanimanja ili bilo šta moraš učiti, da mi imalo nekog napretka i imao isto koji ja učim i sad, bez obzira što imam ogromno znanje, ali ja konstantno učim i nadopunjavam se zato što je to velika oblast i onda mora se učiti da bi bio i u toku vremena i neke nove inovacije i ja neke nove stvari probajem i pokušavam ljudima prenijeti ove nove stvari i što oni onaj svače ozbiljno, što je meni drago, na prošloj radionci je bilo onaj osoba koje su poslije te jedne radionce jednog časa od 2-3 sata koje smo imali mi prošli put dosta dobro savladili, već su svoje proizvode uslikali vrhunski. Mladi Ajdin Fezić već određeno vrijeme amaterski se bavi fotografisanjem. Svoje znanje odlučio je nadograditi, pa je već dva puta učestvovao na sličnim radionicama o fotografiji. Prvo je bilo onog osnovnog znanja o fotografiji, nakon toga smo ono što nas interesuje iznijeli, o tome smo pričali, na primjer o produkt fotografiji najviše. Fotografisali smo različite proizvode koje smo donosili i o tome smo učili. Trenutno, tačno sad i završavam i osnovnu školu, ove radionice i sve, tako da tačno sad trebamo da vrati neki smjer u kojem ću ići. I definitivno nešto u ovom smjeru oko fotografija, videa, želim zapravo dalje u životu. Osim talenta, znanja i vještina, da se dobije kvalitetna fotografija, potrebno je stalno nadograđivati se, jer je fotografija oblast koja iz dana u dan sve više napreduje. Poručeno je sa radionice. Sutra će od 8 do 12 sati u organizaciji Crvenog križa općine Kakanje biti upriličena akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Akcija darivanja krvi bit će održana u zgradi teritorijalne odbrane na adresi Rudarska ulica broj 1. Akcija se realizuje u saradnji sa Transfuzijskim centrom kantonalne bolnice Zenica uz primjenu svih naloženih epidemioloških mjera. U okviru obilježavanja 3. marta Dana Patriotske lige Kakanj sutra će biti upriličeno polaganje cvijeća. U 11 sati i 30 minuta kod spomen ploče na kući Salihbegovića, zatim na mostu Šehida te u gradskom spomen parku. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata potvrđeno je 727 novih slučajeva zaraze koronavirusom, dok je od posljedica preminulo 29 osoba, govori novi podaci nadležnih ustanova. U protekla 24 sata u Federaciji BiH zaraza novim tipom koronavirusa potvrđena je kod 473 osobe, a prijavljen je 21 smrtni slučaj. U Hrvatskoj su tokom posljednja 24 sata utvrđena 394 nova slučaja zaraze koronavirusom, a od posljedica COVID-19 preminulo je 11 osoba. Podaci su štaba civilne zaštite. Situacija u vezi s koronavirusom u Crnoj Gori je zabrinjavajuća, te vlasti razmatraju i donošenje rigoroznijih mjera. Popunjenost bolničkih kapaciteta u ovoj zemlji je oko 75%. Medicinski dio kriznog štaba u Srbiji zatražio je uvođenje policijskog sata i vanrednog stanja u toj zemlji zbog porasta broja oboljelih od koronavirusa, a odluka o tome bit će donesena u naredna dva dana. Vlasti Saudijske Arabije objavile su da će vakcinacija protiv koronavirusa biti jedan od osnovnih uslova za ovogodišnje hodočašće hađa. Od resornih službi zatraženo je da blagovremeno pripreme ambulantne punktove i zdravstveno osoblje koje će tokom hodočašća biti angažirano u Meki i Medini. Najavljeno je i formiranje COVID komisije koja će analizirati situaciju i davati preporuke i naredbe vezane za hađ. U večerašnjem izdanju vijesti toliko. Hvala na pažnji i doviđenje.